A moj naredni gost je Nesko Hadžimuratović, mladi bosansko-hercegovački kantautor koji će ovo jutro predstaviti svoj prvi pop-rock solo album pod nazivom Čudna priča. Nesko, dobro jutro vam želim, dobro nam došli. Dobro jutro, Alma. Interesantan naziv albuma, Čudna priča. Kakva se simbolika krije iza tog naslova? Pa taj album je nastao čudno, zato i naslov Čudna priča. Teme koje su obrađene u tom albumu su ljubavne priče, prijateljstva, razna iskustva, znači prošarano je sve to. Tako da nema neki kontekst, neki, da kažemo, slušalac kaže, to su sve ljubavne pjesme, nije to tako, nego je sve malo čudno sastavljeno, spontano i zato taj naziv. Koliko dugo ste radili na pripremama ovog albuma? Nekih 4-5 godina. To je bio planiran album, dugo planiran u stvari, jer pored toga imam bend s kojim sviram i nikad se nije pružila prilika da ostvarim taj san. Tako da sam malo duže čekao s tom objavom i sa tim snom da se to ostvari. Znači, spontano je sve nastalo, ali dugo je planirano. Da, koliko pjesama se nalazi na ovom albumu? Na albumu ima 10 pjesama. Singl smo objavili prije 15 dana, znači to je prva pjesma albuma Uradi nešto. O tom ćemo možda malo kasnije pričati. Da, tekstovi su prošarani tamnim i dubokim temama. Interesuje me otkud zapravo inspiracija za sve ove pjesme? Inspiracija za sve pjesme su osjećaj, znači to je moj osjećaj i doživljaj neki. Jučer sam baš s jednim kolegom pričao, svaki muzičar ima neki svoj stil komponovanja. On, na primjer, pokušava da ugodi publici. Neki drugi će za pare to da radi, ali meni je bitno da pjesma bude dobra meni. Onda kakve će reakcije biti publike, to se ne zna. Nadam se dobre, ali ako se meni sviđa, to je vrlo bitno. Znači, ne bi bila na albumu da se meni ne sviđa. Ali evo, kakvi su vaši dosadašnji utisci onih koji su imali priliku poslušati ove pjesme? Pa, za sad je dosta dobra reakcija slušalaca i sviđa mi se i komentari koje nisam očekivao oko albuma, to mi se dosta sviđa. Jer svaki muzičar pokušava nešto da napravi i da iznenadi publiku. I reakcije su dosta pozitivne. Da, koliko su prožeta vaša lična iskustva u ovim pjesmama? Koliko? Su prožeta vaša lična iskustva? Pa, cijeli album su neka lična iskustva ili iskustva mojih najdražih, naša prošlost, budućnost, ta neka pitanja, bitna životna pitanja. Koju pjesmu biste sa ovog albuma nekako izdvojili koja je vama posebno draga? Pa meni su naravno sve drage, ali ako treba da izaberem jednu pjesmu, bila možda Čudna priča, isto kao što se album zove, na albumu broj 3. Da. Planiramo da je objavimo za 10 dana sa novim spotom i nadam se da će to i publika da otkrije i da... Evo, recite nam šta još planirate pored objavljivanja spota za ovu pjesmu? Pa planiramo dosta toga. To je projekat koji je, kao što sam malo prije rekao, nastao spontano i nedavno. Znači, tek se pojavio i treba malo da se razvije i da proživi sve svoje. Planiramo i da napravimo, da to odsviramo uživo i da napravimo neku turneju. Sve polako, znači bez nekog pritiska. Da, evo, kao originalan vrhunski mladi bosansko-hercegovački muzičar, ocijenite nam bosansko-hercegovačku trenutnu pop-rock scenu u našoj zemlji. Koliko se zapravo ta dva žanra slušaju ovdje? To je vrlo rizično pitanje. Mislim, svaki muzičar isto ima svoje mišljenje o sceni muzičkoj i ja neću sad da kažem da neko valja
jedni valjaju, drugi ne valjaju. Iz vašeg ličnog iskustva. Iz ličnog iskustva mislim da je vrlo bitno da razni stilovi budu na sceni, da se borimo i dalje, da ta kultura muzička, znači cijela ta kultura bude raznovrsna, da publika može da izabere šta mu se sviđa, šta mu se ne sviđa, da ne postanemo da ne postanemo svi isti i po stilu, i po oblačenju, i po svirci. Da, ali nameće nam se također pitanje koliko mladi muzičari u Bosni i Hercegovini imaju priliku da pokažu svoj talent i sve svoje sposobnosti. Jesu li vaši početci karijere bili teški? Naravno. Svaki je početak težak. Ja sam prije 20 godina počeo sa bendom i sjećam se prvih koncerata gdje je bilo možda 10 ljudi. To je, kroz to svaki muzičar treba da prođe. Sad, nakon tih 20 godina i iskustva i snimanja po evropskim studijima, malo počinjemo da biramo šta želimo, šta ne želimo. Ja lično ne zavisim ni od ovog projekta, ni od muzike. Sad radim, imam posao kao profesor muzike pored toga. Ali, znači, imam tu slobodu koja je vrlo bitna za kreativnost. Da, u posljednje vrijeme svjedoci smo sve češćih saradnji između raznih pjevača, pa nas interesuje da li možemo i od vas očekivati neki duet i ukoliko dođe do toga sa kim biste voljeli snimiti? Pa ima dosta grupa koje ja volim i poštujem. Sad neću da navedem jednog, ima iz djetinjstva, isto Plavi orkestar, ti neki bendovi koje sam ja slušao kao malo dijete. Vidjet ćemo, ništa nije planirano, imamo dosta tih ideja, šta ćemo uspjeti da realizujemo, to se ne zna, ali u planu je sve. A mi vam svakako želimo mnogo sreće u nastavku vaše karijere. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Hvala vam mnogo.